Od početka juna, od kada je u susjednoj Srbiji omogućena slobodna vakcinacija državljana Bosne i Hercegovine, odlazak u najbliže gradove susjedne zemlje najizraženiji je vikendima. Prema podacima Ministarstva zdravlja Srbije, samo tokom proteklog vikenda u toj zemlji je vakcinisano oko 14.000 stranih državljana. U najvećem procentu to su bili državljani Severne Makedonije, Bosne i Hercegovine iz oba entiteta, bilo je i Crnogoraca i sporadično Albanaca, što hoću da kažem, ceo region je bio za vikend u Srbiji. Srbija ovih dana dostiže brojeve od 50% vakcinisanog stanovništva. Osim što nismo ni blizu tom procentu, nemamo ni kompletne podatke o izvršenoj vakcinaciji građana. Ministarstvo civilnih poslova BiH vodi evidenciju o imunizaciji u Bosni i Hercegovini. Do kraja radnog vremena danas iz tog ministarstva nismo dobili tražene podatke kao ni odgovor da li se i kako evidentiraju vakcinisani građani u Srbiji. Prema podacima entitetskih službi u Federaciji je prvom dozom do sada vakcinisano 138.000, drugom dozom 63.000 osoba. U Republici Srpskoj cilj je da do kraja juna bude vakcinisano 200.000 građana. Negdje preko 150.000 prve doze je, da tako kažem, isporučeno prema vakcinalnim centrima, odnosno stanovništvo kojeg je vakcinisano u Republici Srpskoj, a negdje preko 70.000 kompletno osoba je vakcinisano u Republici Srpskoj. Tako da sa tim aspektom svakako sam zadovoljen. Uvijek moramo biti jedan korak ispred virusa. Virus će uvijek naći načina kako da zaobiđe mjere koje postavimo ispred njega. Zato je vrlo važno da budemo korak ispred. Do sveobuhvatnijeg načina da nadležna tijela u BiH dođu do kompletnih podataka, iz Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske preporučili su građanima da se nakon vakcinacije u Srbiji jave porodičnim ljekarima i donesu potvrdu o imunizaciji kako bi bili evidentirani u bazi podataka. Za sada je to jedini način da se evidentiraju građani koji su vakcinisani u Srbiji.